U saveznoj državi Džordžiji počelo je glasanje na predsjedničkim izborima u Americi. Ovo je jedna od ključnih država koja može da odredi pobednika izbora i već je zabeležen rekordan broj ljudi koji su izašli na birališta. Više od 328.000 glasačkih listića je predato u utorak, rekao je Gabe Sterling iz kancelarije državnog sekretara Džordžije. Dakle, sa rekordnim prvim danom prevremenog glasanja do sada smo imali više od 328.000 glasova, rekao je on. Prethodni rekord prvog dana glasanja bio je 136.000 birača 2020. godine, istakao je Sterling. Džordžija kao jedna od swing ili kolebljivih država našla se u fokusu ove predizborne kampanje. Bivši predsjednik Amerike, a sada republikanski kandidat Donald Trump, pokušava da ostvari pobedu u Džordžiji nakon što je pre 4 godine izgubio od Josepha Bidena sa malom razlikom, što je dovelo do toga da Trump i njegovi saveznici bezuspešno pokušavaju da ponište rezultate izbora. Republikanski članovi državnog izbornog odbora odobrili su nove promjene u načinu na koji država sprovodi izbore, što je dovelo do toga da demokrate i u drugim državama postavljaju pravne izazove, od kojih mnogi tek treba da budu rešeni, čak iako se dan izbora bliži. Delovi Džordžije i dalje se oporavljaju od uragana Helena, koji je prošlog meseca pogodio SAD i izazvao haos u nekoliko drugih država na jugoistoku. Zvaničnici u Džordžiji kažu da je američka poštanska služba izdala glasačke listiće u odsustvu prema rasporedu i da na njih nije uticala oluja. Do sada smo registrovali da je nešto više od 250.000 birača zatražilo glasanje u odsustvu. Možda će u narednih nedelju dana ta brojka skočiti na 300.000, rekao je republikanski državni sekretar Brett Raffensperger. Stručnjaci kažu da neki novi državni zakoni koji pooštravaju pravila za glasanje u odsustvu mogu učiniti ovu opciju manje privlačnom od ličnog glasanja. Raffensperger je rekao da su na snazi zaštitne mere za bezbedne izbore i da će zvaničnici nasumično vršiti reviziju opreme za glasanje. U decembru 2020. godine Biden je pobedio Trumpa za samo 11.779 glasova od skoro 5 miliona glasačkih listića u Džordžiji.